Poštovani gledalci, dobar dan. Danas se u Bosni i Hercegovini očekuje pretežno oblačno vrijeme. Glavnina padavina biće u jutarnjim satima. Na vrhovima planina očekuje se i snijeg. Puhaće slab do umjeren vjetar južnog i jugozapadnog smjera. U istočnoj i centralnoj Bosni nova destabilizacija vremenskih prilika očekuje se i danas. Obilnije padavine biće prisutne tokom cijelog dana. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 10 stepeni u Bugojnu do najviše 16 u Višegradu i Zvorniku. U Semberi i Posavini danas se očekuju nestabilne vremenske prilike. Pada atmosferskog pritiska narednih dana nastavit će donositi nestabilno vrijeme. U prvom dijelu dana vrijednosti zraka spuštaće se do 4. podioka, a kako dan bude odmicao, temperature će rasti do 14. podioka u Bijeljini. Kišni intervali neće zaobići ni zapad i sjeverozapad. Danas je uslijedio drastičan pad temperatura koji meteoropatama može zadavati glavobolju. Tako su temperature niže i do 11 stepeni nego jučer, te će dnevni maksimum biti u Banja Luci i Savskom mostu 12 stepeni. Hercegovinu narednih dana očekuje destabilizacija vremenskih prilika, koja će donijeti kišovito vrijeme. Živa u termometru dosezaće do najviše 13. podioka u Mostaru i Neumu. Iako je proljeće kalendarski već nastupilo, zimske temperature su još uvijek prisutne, a od subote u Gacku susnežica. Naredna dva dana u Hrvatskoj neće doći do razvedravanja, te će na Jadranu puhati bura. Od nedjelje novo, ali blago zatopljenje. U susjednoj Srbiji petak će protjecati uz pad atmosferskog pritiska, koji će dominirati i narednih dana. Sunčano vrijeme će u gradovima iz okruženja biti prisutno samo u subotu u Skoplju, dok će ostatak gradova zadesiti destabilizaciju uz kišu ponegdje praćenu grmljavinom. Toliko o vremenu. Hvala na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.